Italijanske firme zainteresovane su da ulažu u Crnu Goru, prije svega u sektor energetike, ali značajne mogućnosti postoje i u sektoru infrastrukture, turizma, poljoprivrede i zaštite životne sredine. Na otvaranju sastanka između predstavnika Italijanske organizacije poslodavaca Confindustria i Crnogorske vlade, italijanski ambasador Vincenzo Del Monaco pozvao je sunarodnike da ulažu u našu zemlju. Italija je kroz ulaganje privatnog kapitala u energetiku i infrastrukturu zauzela prvo mjesto među investitorima u Crnoj Gori. Ocijenjeno je na sastanku predstavnika italijanskih poslodavaca i vlade. Da tu poziciju treba sačuvati, saglasan je i italijanski ambasador Vincenzo Del Monaco. Crna Gora, puna pokretačke snage i potencijala, je na domaku naših preduzeća, kako velikih, tako i srednjih i malih. Njena blizina briše sve stavke vezane za transportne troškove. Zajednička valuta, ovdje cirkuliše euro, kao što ste vidjeli, eliminiše u korijenu sve troškove povezane sa razmenom valute i njene inherentne nestabilnosti. Predstavnici oko 50 italijanskih firmi borave u Crnoj Gori s ciljem da se informišu o mogućnostima za ulaganja, prije svega u sektor infrastrukture, saobraćaja i energetike. Kako ocjenjuju italijanski privrednici, Crna Gora ima izuzetan strateški položaj koji, kažu, treba iskoristiti. Infrastrukture i interkonekcije se upravo mogu napraviti i ostvariti, jer imamo tehnologije koje mogu napraviti tu interkonekciju između naših zemalja u jednom svijetu koji prije svega treba da postane sve više efikasan sa aspekta energetskog i infrastrukturalnog. To je izazov budućih generacija. Bez toga ne možemo ići nigde dalje. Pored energetike i infrastrukture, ministar ekonomije Vladimir Kavarić smatra da su turizam i poljoprivreda sektori gdje bi italijanski privrednici mogli pronaći interes za ulaganje. Posjetu italijanskih privrednika organizuje Confindustria, najveća italijanska privredna asocijacija koja objedinjuje oko 150.000 kompanija i 260 sektorskih udruženja.